Larvicidno suzbijanje komaraca u svih 68 semberskih mjesnih zajednica bit će završeno u narednih desetak dana, nakon čega je u planu uništavanje odraslih komaraca. Prioritet su mjesta uz Savu i Drinu, gdje su bare inkubatori za razvoj komaraca, a nadležni obećavaju građanima da će ovaj posao biti obavljen u optimalnom roku i da ih ovaj dosadni insekt neće uznemiravati. Na ovom području, kažu nadležni, nisu registrovani tigrasti komarci, prenosnici brojnih zaraznih bolesti. Smjena kiše i sunca pogoduje razvoju larvi komaraca, pa ekipe Eko zaštite svakodnevno na terenu utvrđuju njihovu brojnost, a potom ih uništavaju. Budući da se larvicidni tretman obavlja simultano na svih 750 kvadratnih kilometara, građani se nadaju da će ovog ljeta moći mirno da spavaju i borave u prirodi. Neki su se ipak zlu ne trebalo zaštitili. Nadamo se da će gradske vlasti i službe uraditi se po tom pitanju. Nećemo imati problema ove godine, komarci će biti uništeni. Ja se nadam da u gradu neće biti toliko komaraca. Obezbijedili smo se tako što imamo komarnike na prozorima. Larvicidni tretman presudan je za uništavanje komaraca. Situacija je prema rečima nadležni pod kontrolom. To se može primijeti i po brojnosti odraslih formi koja u urbanim sredinama ne prelazi nešto što je apsolutno neki biološki minimum. Za razliku od larvicidnog tretmana, uništavanje odraslih formi vršit će se u mjesnim zajednicama gdje se kontrolom utvrdi da su najbrojniji. Odmah mogu reći da će to biti sve mjesne zajednice u Savu i Drinu i vidjet ćemo kakva situacija, znači šta će nam pokazati monitoring, kakva je situacija dublje u dijelu opštine ovamo prema gradu Bijeljina. Tretman odraslih formi počet će u narednih desetak dana i trajeće do 31. oktobra. Za ovaj posao iz gradskog budžeta izdvojeno je 290.000 maraka. Mi smo sigurni da ove godine građani Sembirije neće imati problema sa komarcima kao što je to bilo u nekom prethodnom periodu, jer, kao što sam rekao, na vrijeme se krenulo sa tretiranjem larvicidnih formi komaraca. Ovi dana biće izabran izvođač radova i za jesenju deratizaciju, kada je najveća najezda glodara, za što je u budžetu planirano 59.000 maraka bez PDV-a.